Gradska tvrđava sa kulom motriljom iz 15. vijeka, izgrađena po nalogu osnivača grada Isabega Isakovića. Altunalem džamija iz 16. vijeka jedna je od najpoznatijih otomanskih duhovnih zdanja, građena zajedno sa vjerskom školom. Izgradio je čuveni neimar Muslihudin Abdulgani. Velelepna zgrada sa predvorjem prekrivena je kupolama koje nisu karakteristične za ovo područje. Amir Agin Han iz 17. vijeka, Hamam, kupatilo iz 15. vijeka, poklon osnivača grada Isabega Isakovića. U Novom Pazaru djeluje nekoliko kulturnih institucija kao što su Narodni muzej, u kojem su zastupljeni istorija, etnografija i arheologija. Arheološko odjeljenje uglavnom čine eksponati iz srednjeg vijeka, nađeni na Rasu i drugim lokalitetima, mada ima i eksponata iz praistorije i rimskog perioda. Osobenost arheološkog odjeljenja čine zbirka novca iz doba Nemanjića, koja je jedinstvena u zemlji. Istorijski arhiv Ras je mlada institucija, formirana 1976. godine, ali je zato veoma bogata istorijskom građom. U njemu se nalaze bogati fondovi, posebno građe iz turskog perioda, gdje ima dokumentacije iz 17. vijeka. Gradska biblioteka, koja je najstarija kulturna institucija u gradu, nosilac je i organizator određenih zbivanja ovog kraja. Danas ima 70.000 knjiga i 9 isturenih odjeljenja na seoskom području. Regionalno pozorište Novi Pazar. Dom kulture Oslobođenje, najznačajnija institucija koja organizuje mnoge kulturne djelatnosti, kulturno-zabavni život, književnu djelatnost i kulturno-zabavni život omladine. Prema nezvaničnim podacima, Novi Pazar broji oko 120.000 stanovnika. Prema zvaničnom popisu iz 2002. godine, Novi Pazar ima 85.996 stanovnika. Etnički sastav stanovništva čine Bošnjaci sa 65.593 stanovnika, odnosno 76,27%. Srbi 17.599 stanovnika, 20,46%. Muslimani 1.599 stanovnika, odnosno 1,84%. Crnogorci 109 stanovnika, 0,1%. Albanci sa 129 stanovnika, 0,15%. Jugosloveni 136 stanovnika, odnosno 0,16%. I ostali sa 830 stanovnika, odnosno 1,02%. Novi Pazar ima pozitivan prirodni priraštaj od 3,5 promila. Prema podacima Crvenog krsta, oko 8.000 stanovnika čine raseljeni sa prostora bivše SFRJ. Na području opštine Novi Pazar ima 12 osnovnih škola, 7 na gradskom, 5 na seoskom području i jedna niža muzička škola. Osnovnu školu pohađa oko 14.000 učenika, dok je srednjoškolaca oko 4.500.
Broj nastavnika u osnovnim školama je preko 800, a u srednjim oko 420. Novi Pazar je postao univerzitetski grad. U Novom Pazaru postoji dječja ustanova Mladost u kojoj dnevni smještaj nađe oko 1900 djece. Cijelodnevnim boravkom obuhvaćeno je 9,6% djece opštine Novi Pazar, a sa malom školom pripremni predškolski program obuhvaćeno je 14% djece koja pohađaju dječju ustanovu Mladost. Novi Pazar je grad sporta. Kao u rijetko kojem gradu u Srbiji, u Novom Pazaru se razvija istinska ljubav prema sportu. U našem gradu postoji 20-ak sportskih klubova. Ipak, miljenik novopazarske sportske javnosti je fudbalski klub Novi Pazar. Klub je osnovan davne 1928. godine. Takmiči se u drugoj ligi Srbije. Po broju gledalaca fudbalski klub Novi Pazar je u samom vrhu fudbala u Srbiji i Crnoj Gori. U posljednjih 15 godina značajno mjesto u novopazarskom fudbalu zauzima i fudbalski klub Jošanica. Novi Pazar uspješno predstavljaju i ostali sportski klubovi. Posebno mjesto zauzima rukometni klub Novi Pazar, te bokserski klubovi Mladost i Novi Pazar, odbojkaški klubovi u muškoj i ženskoj konkurenciji. Košarkaški klub Novi Pazar, muškarci i žene, uspješno predstavljaju Novi Pazar u ligaškim takmičenjima. Atletičari atletskog kluba Novi Pazar godinama osvajaju medalje na takmičenjima u zemlji i inostranstvu. U Novom Pazaru se uspješno razvija stoni tenis, postoji nekoliko klubova, i tenis. Takmičari biciklističkog kluba Novi Pazar i smučarskog kluba Golija godinama osvajaju značajna sportska priznanja. Novi Pazar je i grad karatea. U gradu postoji nekoliko klubova čiji takmičari osvajaju najveća svjetska odličja. Već godinama na sportskoj sceni Novog Pazara prisutan je klub realnog aikidoa koji je izveo nekoliko generacija uspješnih takmičara. Prve sandžačke igre održane su u Prijepolju 1954. godine na inicijativu Udruženja studenata Zavičajni klub iz Prijepolja, gdje je učestvovalo 160 takmičara iz 3 grada, da bi se taj broj tokom vremena uvećao na preko 3000 učesnika. Od samo 4 sportske discipline, na prvim igrama takmičarski program se stalno uvećavao i dostigao broj od 20 disciplina i 13 sportskih grana za muškarce i žene. Sandžačke igre održavaju se u kontinuitetu 50 godina. Do sada je održana 41 završna manifestacija. Na igrama je učestvovalo preko 50.000 takmičara iz 27 gradova Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Novi Pazar kao domaćin igara 1957., 1977. i 2001. godine ostao je nenadmašan u pogledu organizacije igara, masovnosti i bogaćenja novim sportskim disciplinama. Ocjenjujući razvoj igara kako za razvoj sporta i fizičke kulture, tako i za pravilno formiranje mlade ličnosti, opština Novi Pazar je pokrenula inicijativu da se igre obnove i organizuju u Novom Pazaru, gradu koji ima uslove i tradiciju. Time se željelo na najbolji način nastaviti jedna tradicija koja je obnavljanjem poprimila međunarodni karakter.